Jako je teško, gospodine Ćiriću, iz mnogobrojnih aktivnosti Saveza sindikata, samostalnog sindikata, izdvojiti ono što je najbitnije, s obzirom da ima zaista mnogo toga na čemu ste radili, ali ipak nekoliko tema smatram da možemo da izdvojimo za ovaj intervju i da tome damo pažnju. Pre svega, često ste ukazivali na minimalnu cenu rada, da godinama nije menjana, sindikati su bili bitku sa socijalno-ekonomskim savjetom, ali tu ipak, evo, vama prepuštam da sami kažete da li ste zadovoljni onim što je učinjeno. Kao što ste i rekli, mi smo više puta naš savez, našeg grada pokretao inicijative kada je u pitanju minimalna cena rada. Mi smo na više sednica ocenjivali da je materijalno-socijalni položaj zaposlenih u našem okrugu više nego katastrofalan, posebno u opštinama Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad. I jedan od razloga je svakako izuzetno niska minimalna cena rada po satu, jer se dve godine nije menjala i pored toga što su svi parametri od kojih se polazi kod utvrđivanja minimalne cene rada bili na našoj strani. Socijalno-ekonomski savjet formalno postoji, ali suštinski ne postoji, dijaloga nema, jer svedoci smo da kada je Savez samostalnih sindikata Srbije pokrenuo inicijativu za promjenu minimalne cene rada i naš zahtev je bio 141 dinar po satu, da su poslodavci rekli da je to previsok iznos i da oni mogu maksimalno da daju do 125 dinara. Međutim, vi ste ukazivali često na to kolika je minimalna cena rada u okruženju. Ako se ne varam, u Srbiji je najniža. Znači, u Srbiji je najniža cena rada i normalno da smo mi svesni u situaciji u kojoj se nalazi naša zemlja, da smo u procesu finansijske konsolidacije, ali prazni stomaci ne trpe. Znači, morali smo da zahtevamo ono što je za nas bilo realno. Ako se cena rada nije menjala skoro dve godine, da je bila 115 pa se povećala na 121 dinar, naš zahtev, kao što sam i rekao, bilo je 141 dinar i ukazivali smo i poslodavcima i vladi da su parametri koji su predviđeni zakonom o radu, rast potrošačkih cena, rast produktivnosti, rast prosečne zarade i sve ono što utiče na određivanje minimalne cene rada po satu na našoj strani, međutim i vlada i poslodavci nisu imali razumevanje za zahteve sindikata, odnosno zaposlenih. I na kraju opet je o minimalnoj ceni rada odlučio jedan čovjek. Zna se ko je odlučio, odlučio je premijer Vlade Republike Srbije i kao što je poznato, minimalna cena rada od januara sljedeće godine iznosit će 130 dinara po satu ili za 174 sata 22.260 dinara. S obzirom da socijalni dijalog nije zaživao u pravom smislu reči, mi smo iz Pirota pokretali inicijativu da se izmeni član 112 Zakona o radu u tom smislu da se minimalna cena rada, odnosno minimalna zarada, utvrđuje po automatizmu. Da pođemo od prosečne minimalne potrošačke korpe i za ovu godinu mi smo predlagali da to bude 70% od minimalne potrošačke korpe koja sada trenutno iznosi 35.403 dinara. 70% je nešto iznad 24.800 dinara. I to je malo, ali je nekakav pomak. Ali to su jasni parametri na osnovu kojih se određuje. Da, i to je automatizam. Da. Znači, ne bi se sad mi ubeđivali da li je rast cena toliko, pa mi smo uzeli i statistike, podatke iz Republičkog zavoda, a vlada iz Narodne banke Srbije. Za 2017. dali smo predlog da to bude 80%, 2019. 90% i da 2020. minimalna cena rada bude u visini minimalne potrošačke korpe, što mislimo da je opravdano i realno. Samo da kažem da je prosečna potrošačka korpa sada prebacila iznos od 68.000 dinara i da za pokriće prosečne potrošačke korpe jednom prosečnom Piroćancu ili građaninu Srbije treba jedna i po zarada da bi pokrio i ovu prosečnu potrošačku korpu.
Moram da vas pitam i to, kada upravo govorimo o minimalnoj ceni rada, u Srbiji je postala praksa, a vi u sindikatu ste često na to ukazivali, da mnogi poslodavci, bez obzira na to kako posluju, bez obzira na njihove rezultate, pribegavaju upravo tome da se isplaćuje minimalna cena rada. Da li je to u redu? Upravo tako. Mi smo i zbog toga insistirali i ukazivali da minimalna cena rada mora da se koriguje i bez obzira na visinu minimalne cene rada, mi smatramo da određeni poslodavci ne poštuju odredbe Zakona o radu, pre svega član 111 stav 3, u kome se jasno kaže da opštim aktom poslodavac uređuje pod kojim uslovima može da donese odluku o isplati minimalne zarade. To su pre svega poslovanje sa gubitkom, smanjen obim poslovanja, međutim mi ovde u praksi, u Pirotu, maltene svi poslodavci, izuzimam javno-komunalna preduzeća, AD Tigar, Tigar Tires, isplaćuju u visini minimalne zarade bez odluke i navedenih razloga zbog čega se vrši isplata minimalne zarade. I to bi prihvatili da se isplaćuje onako kako je po zakonu. Minimalna zarada se obračunava za efektivno radno vreme, ostvareni učinak puta minimalna cena rada po satu. Na to se sada nadograđuje noćni rad, smenski rad, sve ono, minuli rad, sve ono što se smatra uvećanom zaradom. A poslodavci tu uračunavaju i topli obrok i regres i onda kažu mi smo isplatili minimalnu zaradu. Zbog toga smo u više navrata zahtevali od Saveza samostalnih sindikata Srbije da preko inspektorata rada pokrenu akciju da se svi poslodavci koji isplaćuju minimalnu zaradu kontrolišu i da li doslovce poštuju odredbe člana 111 Zakona o radu. Dalje neću pitati ništa kada reč o ovoj temi. Ono što je također interesantno da ste jako bili aktivni kada reč o reformi penzijnog sistema. Zakon o radu, odnosno izmjene i dopune Zakona o radu su izvršene 2014. godine i mi smo bili usmereni pre svega da se određene odredbe, predložene odredbe Zakona o radu ne usvoje u skupštinskoj proceduri. Na drugoj strani je olako prošao sa izmenama i dopunama Zakona o radu i Zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju. Pored uslova koji su pogoršani za odlazak u penziju, posebno sa aspekta sindikata što je neprihvatljivo, to je famozni član 70a Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, gde se penzioner koji ode u penziju sa manje od 65 godina, a ima puni radni staž, umanjuje penzija za svaki mesec 0,34% ukoliko nema 65 godina. Znači, ako penzioner ode sa 60 godina starosti i 40 godina penzijskog radnog staža, njemu se trajno umanjuje penzija 20,4% ili godišnje 4,08%. I naš zahtev je bio, smatram da je to i opravdan zahtev, da kada penzioner napuni 65 godina, njemu se više ne umanjuje penzija trajno. Prima punu penziju i mi imamo, ja imam, svakodnevno se ljudi obraćaju, ali to sam ukazao i ministru Vulinu i svima u sindikatu Srbije. Imamo radnika koji je otišao u penziju sa 60 godina starosti i 40 godina radnog staža. Njemu je obračunata starosna penzija koja je trebala da iznosi 18.000 dinara. S obzirom da je otišao 5 godina pre navršetka 65 godina, sa 60 godina njemu je penzija umanjena i iznosi 14.200 dinara, malte ne na nivou najniže penzije, i to je trajno. Čovek bi hteo da radi, ali gde da radi, ko će da ga primi u 60 godina i firma otišla u stečaj. Zato i smatramo da nakon ispunjenja starosne granice da se penzije trajno više ne umanjuju, nego da se koriguje, da prima onu starosnu penziju koja mu je obračunata, bez ikakvih umanjenja.
Kad reč o drugim poslovima, kažem, ovde bi se još mnogo toga moglo govoriti, ali s obzirom na vreme koje smo izdvojili za naš razgovor, jedan od velikih poslova koji ste obavili upravo sa jučerašnjim danom jeste isplata i posljednjeg radnika kompanije Ahamure 1. maj. Posao vrlo obiman, preko 1200 radnika, stalni kontakti, ažuriranje podataka, beleške, prepiske sa Fondom solidarnosti itd. Upravo tako, skoro cele godine ova aktivnost se protezala i tu se jasno vide rezultati. Znači, mi smo sa ovom aktivnošću počeli odmah nakon uvođenja stečajnog postupka, izvršili prijavu potraživanja u predviđenom zakonskom roku i nakon održanog ročišta pripremili sve zahteve za 1100 radnika je preko Saveza samostalnih sindikata dalo poverenje da mi to radimo. Zahteve su podneti Fondu solidarnosti za isplatu 9 minimalnih zarada i za taj isti period i povezivanje radnog staža. Zahtevi su, kažem, predati u okviru zakonskog roka 21. januara ove godine. Međutim, ja radnike u potpunosti razumem. Izgubili su posao, prestala novčana naknada, svakodnevno su dolazili, pitali, mnogi nisu ni verovali da će to pravo da ostvare, iako sam ja bio siguran, jer u ove poslove i aktivnosti ne bi ni ulazio kao Savez samostalnih sindikata, da nisam bio siguran da će to radnici ostvariti pravo koje im po zakonu pripada. Međutim, radnici nisu shvatili, ili neki su shvatili, neki nisu, da je fond budžetska ustanova, da isključivo zavisi od priliva sredstava u budžetu i koliko budžet, odnosno Vlada Republike Srbije, opredeli sredstva za taj fond. Obično su to na godišnjem nivou negde od 450 do 500 miliona dinara, ali tu se radi o celoj Srbiji. A samo za isplatu 1270 radnika Ahamure je bilo potrebno više od 2/3 Fonda solidarnosti. Da nije bilo razumevanja i od strane Vlade Republike Srbije, a pre svega nadležnog ministarstva za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku, sigurno svi radnici u ovoj godini ne bi bili isplaćeni. Na naš zahtev, na zahtev direktora Fonda solidarnosti, obezbeđena su dodatna sredstva u iznosu od 400 miliona dinara i svi radnici Ahamure faktički sa jučerašnjim danom su isplaćeni. 1270 radnika je isplaćeno, u proseku je to oko 188.760 dinara, računajući i doprinose za penzijsko, invalidsko, zdravstveno i slučajne zaposlenosti, u Pirot je došlo oko 380 miliona dinara. Od momenta osnivanja fonda 2005. pa do današnjeg dana u Pirot se slilo, kao što je i sam direktor rekao, ja sam te podatke imao, ali je bolje i dobro što je to saopštio i sam direktor fonda, u Pirot se slilo oko milijardu dinara. Znači, fond je faktički za naš grad radio dve godine, s obzirom da mu je budžet od 450 do 500 miliona. Koristili su tu mnogi radnici iz mnogih firmi, počev UTP Srbija, Angropromet, Dragoš, ATP, ja sad neke mogu i da zaboravim, ali su, znači, mnogi koristili pravo kojem pripada iz Fonda solidarnosti. I u šali mi je direktor rekao, ovo je za Pirot kraj, nema više stečaja, nema više para iz Fonda solidarnosti. Naravno, i kao što ste vi jednom prilikom rekli, bilo bi svakako više para u mnogo čemu, da su radnici bili u fabrikama, da nije bilo potrebe za Fondom solidarnosti, ali nažalost ovo je jedan amortizer i pomoć, velika pomoć radnicima. Mi smo se, kao što vi znate, s obzirom da ste pratili, vaš radio non stop je pratio situaciju u Ahamuri 1. maj, imali smo pre svega problema zbog nepriznavanja predsednika samostalnog sindikata Ahamure od strane rukovodstva. Mi smo se faktički uključili pri kraju i da se mi, Savez samostalnih sindikata, nije uključio na poziv radnika, pitanje je da li bi radnici Ahamure ostvarili i ovo što su sada preko Fonda solidarnosti ostvarili, jer je poznato da je rađen plan
UPPR, unapred pripremljeni plan reorganizacije, i umjesto da se od 1300 radnika uposle 1000, a da 300 bude tehnološki višak, desilo se obrnuto. 300 radnika ostaju da rade uslovno, a 1000 radnika bi otišli na tržište bez ikakve naknade. Zbog toga smo mi u Savezu samostalnih sindikata smatrali da je najbolje rješenje stečaj. Mnogi su nas prozivali i u Beogradu i na sednicama veća, a evo sindikat predlaže stečaj. U razgovorima i kad smo im sve objasnili šta bi se desilo da je usvojen UPPR, a šta sa stečajem, ipak su procenili da smo mi bili u pravu. Taman ste, ako tako mogu da kažem, uslovno dobili jednu bitku, pred vama je druga. Reč je o radnicima bivših društvenih preduzeća koji su na osnovu uredbe iz 2012. godine prijavili svoja potraživanja. Kakve su tu aktivnosti? To je po meni još složeniji posao, s obzirom da svi ti ljudi koji imaju izvršne presude i izvršna rješenja, a nisu mogli da naplate svoja potraživanja iz bilo kojih razloga, s obzirom da su firme otišle u stečaj, neke više i ne postoje, mi smo sredinom ove godine, s obzirom da se svakodnevno obraćaju radnici, organizovali sastanak, kao što vam je poznato, u Domu vojske sa svim radnicima. Ja sam odzivom delimično zadovoljan, jer naša je procena da ima preko 3000 radnika koji nisu naplatili svoje potraživanje. To su sve društvene firme, počev od Dragoša, Poleta, Angroprometa, Galanteksa, Krznare, Piroteksa i da ja sad ne nabrajam, sve društvene firme čiji su radnici ostali bez zarada, iako su imali izvršne presude. S obzirom da je vlada donela uredbu, kao što ste rekli, 2012. da se od 2012. faktički ništa nije dešavalo. Menjala se vlada, menjala se radna grupa koja je bila za to zadužena, i mi smo 18. augusta, kao što sam rekao, održali taj sastanak sa bivšim radnicima, formirali radnu grupu, i prvo što nam je bilo, s obzirom da smo u tom momentu znali da će vlada zasedati u Nišu, da će premijer primati građane na razgovor, predsjednik radne grupe se prijavio za razgovor sa premijerom, iz kabineta premijera je odgovoreno da se radi o veoma složenim pitanjima, i da će premijer, u zavisnosti od raspoloživog vremena, pozvati predsjednika radne grupe na razgovor u Beogradu. To sigurno neće da se desi ove godine, ne znam da li će se desiti i u prvom kvartalu naredne godine, ali mi nismo kao Savez samostalnih sindikata i predsjednik radne grupe, odnosno radna grupa, nismo sedeli skrštenih ruku, obratili smo se 7. novembra predsjedniku radne grupe za evidentiranje prispjelih, a nenaplaćenih potraživanja radnika i društvenih firmi po izvršnim presudama, i malte ne juče dobili zvaničan odgovor iz Ministarstva privrede da je po zaključku vlade od 20. oktobra ove godine, 20. novembra, formirana radna grupa za razmatranje svih prispjelih zahtjeva radnika društvenih preduzeća, da su evidentirane obaveze po zaposlenom, po preduzećima, i da je tako urađena analiza dostavljena Ministarstvu financija, koje treba da predloži način regulisanja, odnosno izmirivanja obaveza ovim radnicima. Ja se lično nadam da ćemo u narednoj godini možda imati i pravu informaciju kako će to biti realizovano, odnosno isplaćeno radnicima.